Moju koncepciju današnjeg predavanja je prvi poremetio predsjednik Olimpijskog komiteta Marijan Kvezić, gdje je rekao da, zapisao sam naravno, gdje je rekao da je ovaj u stvari tehnički kurs razmjena znanja, iskustva, ideja. I onda sam sebi rekao, Bože Husnija, ti nešto komplikuješ sa prezentacijom, u stvari da je ovo prava stvar, razmjena iskustva, znanja i ideja. I nadam se da ćemo danas tokom ove prezentacije i tokom ovog seminara cijelo vrijeme razmenjivati situacije. Druga stvar jeste kada je profesor Rađo i profesor Milošević danas prezentirali knjigu Sveti obruč. I profesor Milošević se dotakao, ako sam dobro zapamtio, 8 principa košarkaškog napada ili košarkaške igre, nešto, je li tako bilo, da se radi od 8 principa. Zatim je profesor Rađo spomenuo 2 monaha, pa jedan nije htio da prenese, drugi je htio da prenese, što hoće reći da ti principi nekad mogu i da se narušavaju u nekom općem interesu, tako da i cijelo vrijeme u stvari mi govorimo kroz određene principe. Međutim, kada smo prikazali, to jeste kada smo vidjeli film o Džemi, to je danas i meni treći put i treći put sam potpuno vidio neke stvari koje prva 2 puta uopšte nisam vidio, možda zbog dioptrije, zato što ne vidim dobro, ali me kolokvijalno da kažem spucala emocija da ne znam pravo da vam kažem kako ja danas ovo predajem, jer je zaista emocija toliko snažna da je to nevjerojatno. Primijetio sam 3 stvari, a bitne su za tehnički kurs pod nazivom bazični principi kondicionalne pripreme u sportu i bitni su za principi periodizacije. 3 stvari sam primijetio. Reću vam treću, a nisam gospodina Džemu htio da pitam, a treća je da nam otkrije tajne onog uspješnog, suptilnog ašikovanja. To sam nešto primijetio, ne znam zbog čega. Međutim, reću vam 2, kad vam postavim pitanje, šta ste vi primijetili, a tiče se tehničkog kursa bazični principi kondicionalne pripreme sportista i teme koju ja danas prezentiram, principi periodizacije u sportu. Dozvolite mi da vam kažem prvo što sam primijetio kod Džemala u dokumentarnom filmu, ali sigurno u njegovom životu, jeste da on ima jasno definisan cilj. Jasno definisan cilj. Bez jasno definisanog cilja nema kondicionalne pripreme, nema rezultata, nema uspjeha u onom što mi radimo, ne samo u sportu, nego na poslu, ne znam nije u kojim svojim stvarima, da Džemo ima jasno definisan cilj. To je pod broj 1. Pod broj 2 što sam primijetio je sljedeći, da Džemo prije nego što uđe u štalu, nosi u desnoj ruci, kako se kaže, komad sjena. On to sjeno miriše, provjerava da li je to sjeno dobro, kvalitetno, da li je ono valjano da da životinjama koje hrani, da li je to loša hrana. On to provjerava u stvari da ono što on radi sa iskrenom ljubavlju. Nema kalkulacija. On to voli što radi. On uživa u tome što radi. I upravo nadam se da i vi u tome što radite, da uživate, da volite, isto kao što ja volim ono što radim i u čemu uživam. Prvo ljubav, a ovo ostalo dođe sve poslije toga. Tako da su to bitne stvari koje su me jednostavno potpuno smakle sa onoga što sam pod navodnicima pripremao za današnje predavanje. I nadam se da su kolege iz biciklizma, njih ima ovdje, da su čitali ovu knjigu. Jeste li čitali slučajno? Cestovni biciklizam, periodizacija i trening. Nema veze. Biciklo je uzbrdo, nizbrdo, mijenjaju se brzine svakako, tako da isto je to. Ono što me impresioniralo u ovoj knjizi je citat koji vam stoji na slajdu, a kaže da uspjeh u nekom sportu, u nekoj aktivnosti, evo ovdje konkretno u biciklizmu, je potrebno pratiti šta kaže nauka i šta rade šampioni. Knjiga koja nam je danas prezentirana upravo govori o tome šta rade šampioni. I ima jedno sada filozofsko pitanje za vas. Da li vi imate podataka iz svog sporta šta rade šampioni iz vašeg sporta? Imate li informacija?
prvi put, drugi put, treći put, naravno da nemamo. I te informacije, slučajno kad ih zakačite, to je odlično. Međutim, ovaj mudri čovjek koji se zove Phil Jackson je upravo koliko on ima prstena sa Chicago Bullsima, 6, je li tako? I onda je prešao u Lakerse. Koliko tamo ima prste? 3. Čuo sam da je Zlataru negdje otvorio tamo u Sjedinjenim Američkim Državama, koliko ima tip. U ovoj knjizi on je upravo napisao ono kako rade šampioni i šta rade šampioni. I dozvolite mi da pročitam one stvari koje su meni interesantne. Prvi je, dobri timovi postaju veliki timovi kada njihovi članovi vjeruju jedni drugima. Dovoljno da odustanu od ja zarad mi. Odustaju od ja zarad mi. Sigurno ste vi svi danas ovdje svoj ego potisli u stranu zarad opšteg interesa, to jeste interesa razvoja sporta i osoba sa kojim radite ili kojim ćete raditi, a to jeste konkretno segment kondicione pripreme. I kolega Nikša, tako se profesor zove Nikša, on je u svom izlaganju nekoliko puta rekao izvrsnost, izvrsnost, izvrsnost. Ponavljaju tu riječ u izvrsnost, a evo, kao što vidite, izvrsnost se nalazi u ovoj prezentaciji. I šta kaže dalje šampion? Vizualizacija za mene je važan alat. Treniranje zahtjeva široku, slobodnu maštu, ali u samom jeku sezone, kako se nađete pod tako žestokom tenzijom da prigušite vlastitu kreativnost. Vizualizacija je most koji koristim za povezivanje velike vizije tima koju u sebi dočaravam svakog ljeta u realnošću koju nastaje na terenu. Ta vizija postaje radna skica koju prilagođavam, znači ona nije fiksirana, koja prilagođavam, usavršavam, a ponekad u cijelosti odbacujem kako se sezona odvija. Kada imao sam tu čast i zadovoljstvo da ima ovaj olimpijski znak, olimpijske solidarnosti 2011. godine, da u ime Olimpijskog komiteta predstavljam Bosnu i Hercegovini, savez kojem pripadam. Tamo nas je bilo 39 i ono što me najviše dojmilo jeste boravak u Olimpijskom trening centru Olimpijskog komiteta Sjedinjenih Američkih Država. Nemam riječi da vam opišem kako je to jedno vrijedno iskustvo. Vojna baza, prodali Olimpijskom komitetu za $1, ovi tamo napravili bazene, teretane, naučne institute, nema čega nema. Kad sam se vratio u Bosnu, trebalo mi je 3 mjeseca da dođem sebi i da se ponovo adaptiram na ono što me je ostavilo. Imali smo priliku da budemo u njihovom naučnom institutu, a to je ono malo prije šta kaže nauka i šta rade šampioni. I nama su rekli tamo kad smo ulazili taj institut, molim vas, ostavite mobitele, kamere, sve ostavite to, ništa to ne možete. I oni su nas uveli tamo, nema čega nema. Isto kao zimi, ono špajska, pa nema čega nema. To je od otpreme, tehnike. I ono što je mene posebno impresioniralo, mene i još par kolega od nas 30 i nešto, a to je da su imali jedan zid, pa jedno 15 metara u 4 rafe, se zovu rafe to. U tim rafama su kopirani naučni radovi onoga što su oni radili u tom institutu. I kada sportisti dođu da se testiraju, oni dok čekaju svoj red, odu tamo, imaju radove, čitaju, upoznavaju se s tim što je rađeno i na taj način u stvari dižu svoje potencijale u svakom pogledu. Ima li ovdje plivača? Ima plivača, je li tako? Ima plivača. Imaju bazen od plivački klub Borka, je li tako? Aha. Je li 25 metara ili 50 metara? Aha, znači napredovali ste. Nije logično, bazen 50 metara. Hajde, što je bazen 50 metara, to je nevažno. Nego što su oni te 2011. godine uložili $500.000 ili ti $500.000. Uložili u video opremu. Kamere su postavili od ozgo i od ozdo. Sa desne strane, s lijeve strane, s prijeda, od pozadi, ne znam, ima li još koji se smije. I imaju jedan veliki studio, televizorčine, to su nenormalne miksete. I šta oni rade?
situaciono djeluju. Djevojka pliva, on kaže palasti, treba ovako, u tebe ovako, mali prst ovako, a treba ovako. Znači, to su nevjerovatne stvari koje čovjek doživi. A zbog čega oni sve u stvari to rade? Pa oni žele da budu neizvrsni. Oni žele da budu najizvrsniji, a ta njihova najizvrsnija se pokazuje sa brojem medalja koje su osvojili na olimpijskim igrama ili ove godine, pa prije 4 godine, pa prije 8. To su nevjerovatne stvari. I ova vizualizacija kod njihovih sportista je nevjerovatna. Imali smo priliku da sa njima komuniciramo. Da je to nevjerovatno. Oni isto kod da su navijeni. Gledajte, navijeni. Znate, prije bio onaj sat na navijanje, da vas budi. Samo pričaju o zlatnoj medalji. Drugo mjesto, treće mjesto, to njih uopšte ne interesuje. Samo zlatna medalja. I oni to smatraju neuspjeh kad ostvare drugo ili treće mjesto. Jednostavno, tako navijeni. Međutim, šta je kod nas? Pa mi ostvarujemo planetarne rezultate u uslovima u kojima radimo. Ovo su planetarni rezultati zbog raznih problema, raznih, ne mogu šta da kažem, i kada naši sportisti osvoje 5. mjesto na olimpijadi, pa osvoje 6. mjesto, pa uđu u finale, pa plasiraju se na olimpijske igre, šta u stvari oni rade? Pa oni su izvrsni. Zbog čega? Šta je po vama izvrsnost? Kako bi vi, što god kažete, tačno je. Izvolite, kolega. Izvrsnost u uvjetima kojima rade i s opremom kako rade, oni su postigli izvrsne rezultate. Dobro, šta je za nas izvrsnost? Imamo svoju izvrsnost. Tako je, kolega. Je sposobnost da promjerimo granice, sposobnost da prekoračimo standardne, neka ograničenja u namjeri da se izvučemo iznad prosječnosti. Pa svi naši olimpijci koji su ispunili olimpijsku normu, jesu li oni izvrsni? Pa naravno da su, pa probajte vi da budete izvrsni. Pa ne možete da budete prva, kantona ne možete da budete, prva države jedva budete, Balkana, ovo Evrope, mislim, imamo mi prvake Evrope i svega, ali samo hoću da vam kažem koliko treba za tu izvrsnost. I edukacija, ovo što radi Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine, je prava stvar u kojem pravcu treba da se krećemo. Nećemo kukati se, žaliti, nema para, nego ćemo se educirati. To je naš alat koji mi možemo da koristimo u narednom periodu. Principi. Šta kaže? To je načelo ili vodilja, ili neka osnova, polazna tačka u nečemu što radimo. Imate li vi svoje principe? Samo plavuša, crnke ne dolaze u obzir. Jel može to princip biti? Međutim, kada se upoznate s crnkom, vidite u stvari da to nije loše, u stvari da je to super stvar. Imate li vi svoje principe? Svaki ima svoje principe. I u poslu kojim radimo imaju principi. Ono što je interesantno jeste da, šta kaže na slajdu, da su principi predstavljaju skup pravila koja kad se prihvate, vi ste prihvatili da se bavite sportom. Vi ste prihvatili da radite sa ljudima. Vi ste prihvatili da radite sa djecom, a smatram da rad sa uzrasnim kategorijama, da tu trebamo angažovati najbolje, 3 puta govorim, najbolje naše stručnjake sa djecom. Vi ćete svakako prenositi samo pitanje na koji način. Da li je to dobro i kvalitetno ili da li je vaš cilj, kao što je Džema imao svoj cilj, da li je vaš cilj samo članarina? Vidi, ako je članarina, i to je legitimno, treba poštovati. Međutim, ako je vaš cilj nešto drugo, da u određenim periodima uzrasnih djece, nije džaba podijeljeno na, ne znam, pioniri, pa stariji pioniri, pa dječaci, mlađi i stariji, pa kadeti, pa juniori, pa mlađi i seniori, pa veterani. Da sve što propustite uraditi u tom određenom uzrastu, će vam se u budućnosti u jednoj vremenskoj tačci vratiti kao bumerang. Opalit će vas, ne znate ni kako će vas opaliti, ni s koje strane, ni kako. Što hoće reći? Da posao kojim se mi bavimo je veoma ozbiljan posao. Da smo prihvatili da se tim poslom bavimo na veoma ozbiljan način, da nam članarina nije prioritet, nego da na najbolji mogući način djelujemo u određenim fazama onako kako treba djelovati.
Koje vi znate principe inače? Imate li vi nekih principa koje poznajete? Izvolite. Imamo li didaktičke principe? Njih imamo se. Prostite. Od lakše ka teže. Dobro. Od jednostavno ka složeno. Dobro. Od poznato ka nepoznato. Uglavnom, shvatili smo da postoje didaktički principi, pa da postoje andragoški principi, da postoje principi fizike, da postoji principi vjere, da postoje moralni i etički principi, da postoje principi samuraja i da postoje principi džuda. Prvi, maksimum efikasnosti uz minimum uložene energije. Vi želite da budete maksimalno efikasni, a da svoju energiju čuvate, jer će vam biti potrebna za neke naredne mečeve, naredne aktivnosti, ta će vam energija biti potrebna. I drugi, obostranog interesa. Olimpijski komitet ima interes da vi steknete znanja, da se dobro educirate, a vi imate interes da vam se dobro prezentira ono što prezentira, da imate dobre predavače i da to možete da prihvatite u punom kapacitetu te riječi. Pitanje za vas, filozofsko opet, pošto danas postavljam samo filozofska pitanja. Koji je cilj kondicione pripreme, pošto naziv ovog seminara je kondiciona priprema. Koji je cilj kondicione pripreme? Prevencija. Da prevenirate. Danas imate odlično predavanje od kolege Čovića. Ima li još ciljeva kondicione pripreme? Da podignete performanse, ima li još neku ideju prije nego što... Cilj kondicione pripreme je taj da vi Husniju Kajmovića, danas je 9. oktobar 2021. od 12.10 do 12.50 da ga dovedete u najbolju moguću formu. Da u tom momentu pokaže svoje najbolje performanse. Šta je u stvari to? Šta je još to? Pa to je onaj vrhunac, ili ti kako na Englezi zovu, eto vidite, vi bolje znate od mene, da je to taj pik u stvari u tom momentu, da je on najbolji i najkvalitetniji. Ovdje vam je prikazano u stvari koje su to vrste pripreme, kondicijske pripreme, koji su efekti te kondicijske pripreme. Njih nećemo obrazlagati jer ćete sigurno u narednom periodu imati još kvalitetnih edukacija po ovom pitanju i lagano dolazimo do nečega što se zove periodizacija. Šta bi po vama bila periodizacija? Evo ovdje imate nekoliko citata od Rašti, ali generalno šta je u stvari periodizacija? Da li ova periodizacija ima veze generalno sa čovjekovim životom? Naravno, pa čovjekov život se sastoji od različitih perioda. Karakteristika tih perioda jeste da se oni mijenjaju. Mijenjaju li se ti periodi u sportu? Mijenjaju ili bi trebali da se mijenjaju? Ako se ne mijenjaju, onda smo u velikom problemu. I da ta periodizacija, to jeste, sama riječ kaže period, govori o tome da postoje različiti periodi u čovjekovom životu. Koji bi to bili različiti periodi u čovjekovom životu? Imamo li još koji perioda u našem životu? Plima, ima period plime, period oseke. Imamo li perioda mladog mjeseca i period punog mjeseca? Kad je pun mjesec na 3 dana, to jeste 3 noći, morate se malo primiriti zbog tih različitih, nemojte se smijeti, molim vas, različitih dešavanja i utjecaja tog punog mjeseca. Kakvih još imamo perioda? Pa period bogatstva prije siromaštva, period slobodnog vremena koje treba iskoristiti prije zauzetosti. Različitih perioda imamo. I upravo ti periodi u stvari su veoma bitni za nas kao edukatore, kao kondicione trenere. Šta je karakteristika tih perioda? Da su oni posebno poredani u određene, kako kolokvijalno zovu, blokove. Je li ikad iko od vas kuću gradio, zidao ili bilo šta radio? Blokovi se naslanjaju jedni na drugih, između tih blokova postoje određene veze, da ti blokovi postoje određeni vremenski period koliko traju, da u okviru te periodizacije postoje određeni principi treninga koji ćete čuti danas od dekana Čolakovića i da se to ide ka jednom cilju, a to je da budete taj dan u toliko i toliko sati u
top formi na vrhu. Da li se kondiciona priprema može posmatrati izolovano mimo svih ostalih elemenata periodizacije? Ona je sastavni dio periodizacije i vi kao treneri kondicione pripreme u stvari treba da radite sa trenerom izabranog sporta, to jeste koji je glavni trener u tom sportu. I tamo samo ta sinergija će da poluči rezultat. Ono što je bitno početak periodizacije jeste testiranje. Testiranje. Zašto je bitno testiranje? Da vidimo inicijalno stanje. Inicijalno. Šta testirate? Jel koristite skok udalj iz mjesta ili nešto drugo? Opšte i specifične zavisi. Od izabranog sporta. Oni su vam veoma bitni za nešto što je potrebno da bi se postigao rezultat. Na ovom slajdu možete vidjeti koji su to u stvari ciljevi periodizacije prema našem poznatom BOMPI. Njih ima nekoliko i možete ih zapisati, a možete ih slikati kako god želite. Pošto smo uskraćeni malo sa vremenom, želim da vam prezentiram modele periodizacije. Modeli periodizacije, ovo nisam ja izmislio, nego su ovo od autora koji su se bavili naučnim istraživanjima ovih modela i koji su davali posebne rezultate ovih istraživanja i možete vidjeti da postoje različiti modeli periodizacije. Shodno onome što vi želite da uradite, to jeste da postignete. Na sljedećem slajdu se nalaze još dva, jeste li možda slikali ova, ok. Na ovom slajdu možete da vidite još dva. Uglavnom, karakteristika sljedeća jeste da se tu cijelo vrijeme igra sa varijablama treninga, obimom, intenzitetom, učestalošću, sa svim tim stvarima koje su bitne za periodizaciju. Šta je periodizacija? To vam isto kao da slažete one puzle, da se puzle zovu. Ako nešto ne složite na pravi način, u pravo vrijeme, onda, kako sam rekao malo prije, bumerang će vas stići tad. Na ovom slajdu je jasno rečeno da poenta nije fokusirana na model, nego poenta je fokusirati se na ono što želite da postignete, a to je cilj koji ste namjerili da uradite u narednom periodu. Principi periodizacije, evo dolazimo do kulminacije našeg današnjeg predavanja, a to su principi periodizacije i za mene je veoma interesantna princip periodizacije koji je dao autor koji vidite na ovom slajdu koji se zove Išurin. Knjiga se zove Blok periodizacija i ono što vam može pomoći u vašem današnjem predavanju i generalno u vezi ove edukacije jeste da je otvoren sajam knjiga u Skenderiji i da obično ima veoma kvalitetnih knjiga baš koja se tiče ove problematike, a poslije toga ću vam preporučiti one knjige koje želim da imate u svojoj biblioteci. Šta je karakteristika kod ovoga? Da je opet poenta priče u intenzitetu, u obimu, u sposobnostima koje želite da razvijate kod svojih takmičara i da upravo stremite onome čemu želite da postignete, a to je u stvari cilj koji želite da ostvarite. I na kraju, ne može čovjek reći da ne razmišlja, nego zaista razmišlja i želi da se pripremi na najbolji mogući način. I koji bi to u stvari bili principi periodizacije kojima bi se vi trebali da vodimo? Vi se naravno ne morate složiti sa prijedlogom principa koji je tu pred vama. Možete ih korigovati, možete ih totalno prekrižiti, ali poenta priče je sljedeće. Dovesti sportistu do njegovog vrhunca. Kad je taj vrhunac? Nemojte odmah vrhunska. Nismo došli. Vi treba tek u narednom periodu da dovedete ljude da budu vrhunski. Vi određujete kad je taj vrhunac. Da li je to kantonalno, državno, federalno, balkansko, evro, ne znam. Vi odlučujete na osnovu kvaliteta vaših sportista, vi odlučujete u stvari kada je taj vrhunac. Strukturiranje trenažnog procesa. Za pola sata mi zaista ne možemo da strukturiramo cijeli taj trenažni proces, ali nadam se u budućnosti da Olimpijski komitet, a siguran sam da ima kapaciteta
i da u nekoj budućnosti može da ostvari još jedan seminar koji bi duže trajao, koji bi zaista imao potencijala da po svim segmentima periodizacije se obrati pažnja i da se to strukturira na najbolji mogući način, da se o tome razgovara, da se postavljaju pitanja, da svašta se tu može vratiti, tako da strukturiranje, ta proces je veoma bitna. Razviti bazu, bez baze nema ni specijalizacije. I šta ako se dešava ako preskočimo bazu? Daj odmah. Šta se dešava? Vi brzo ulazite u formu, međutim, poslije toga ste mogla padni strebević dole, niko vas sastaviti neće. Zbog toga što želite instant, tako da kažem, da čovjeka, sportistu dovedete u sportsku formu, da bi kao bivao osvojio rezultate. Larisa, vi se slažete da to tako ne želi, da je ovo jedan dugotrajan proces, kontinuirani proces. Francuski rukometni savez 5 godina napravio projekat. Akademija rukometa, idu u školu, uče matematiku, sve uče rukomet. I šta je output, to jeste krajnji rezultat te, da su imaju reprezentativce, da imaju igrače po svim francuskim klubovima i da su u stvari postigli na jedan dugotrajan proces, u jednom dugotrajnom procesu veoma dobre rezultate. Postepeno ići ka specifičnom treningu, to smo malo prije objasnili. U procesu periodizacije treningu učiniti kontinuirani i progresivnim. To su upravo principi treninga koji će vam kolega Čolaković objasniti. I ono što je najvažnije jeste da je prevencija povreda i povređivanje jedan veliki negativan faktor gdje kada otošite milijone i milijone novca, čovjek se povredi, sve pada u vodu. Tako da ta prevencija je veoma bitna. Kolega Čović će vam danas objasniti te stvari što se tiče povreda. Dozvolite mi na kraju da samo dam nekoliko preporuka za vas, a to su knjige koje bi trebali pročitati i koje bi trebali imati u svojoj biblioteci, naravno, pored ovoga šampiona ovdje. Naravno da bi naši šampioni trebali da pišu šta su radili, kako su radili, jer to bi bila jedna velika zaostavština koja bi ostala iza njih. To što su oni radili, to ne znači da će uspjeti kod ovih takmičara koji namjeravaju to da rade. Sve stvari trebaju da budu individualizirane prema sposobnostima svakog pojedinca. Mogu li prebaciti na sljedeći slajd? Vidim da slikate, jel mogu prebaciti na sljedeći slajd? Sad je sajam, pa možda nađete neke od ovih knjiga. Sigurno će vam pomoći u vašem razvoju i razumijevanju kondicione pripreme. Njih ima, evo tu sam 6 knjiga predložio. Jel mogu na sljedeći slajd? Da nisam bio tu, ne bi vam ovo preporučio, nego ja bio tu. National Strength Condition Association u Colorado Springsu bio tu, vidio kondicionu pripremu na licu mjesta, vidio koja je posvećenost, koja je ozbiljnost, vidio kako je spojena nauka i praksa i da to sve daje kvalitetne rezultate. Otiđite tu i nećete se sigurno pokajati. Druga je Long Term Development ili LTAD, čovjek koji je iz Kanade, koji je izumio ovaj program. Richard Wade nam je predavao u Sjedinjenim Američkim Državama. Nevjerovatan čovjek. Kanada, puno olimpijskih medalja. Zašto vam ovo govorim da odete? Zato što će tu naći, prvo ćete shvatiti ovaj model kako funkcioniše i tu možete naći svoje sportove kojim se vi bavite. Da vam to bude jedan okvir u kojem se možete kretati, a koje ćete posle vi kad sve prođete uspješno razvijati. I evo citat iz knjige koju smo danas promovirali, a to je Sveti obruč, lijepo imati kraj prema kojem se putuje, ali putovanje je ono što je odista bitnije na kraju. Nadam se da će ovo danas putovanje vaše koje je počelo u stvari rezultirati sa veoma kvalitetnim kondicionim trenerima u svom sportu. Hvala vam.